Predstavnici Srba sa severa Kosova i dalje očekuju da ih Beograd podrži u organizovanju referenduma, iako su i od predsednika države i vlade dobili poruku da je referendum neustavan i da vodi produbljivanju krize. I bez državne pomoći naći će način da finansiraju referendum. Referendum neće koštati budžet lokalnih samouprava, niti budžet Republike Srbije, ni jedan jedini dinar. Članovi opštinskih komisija za sprovođenje referenduma i članovi glasačkih odbora radit će volonterski, a imamo već 20 firmi koje su se prijavile da sponzorišu štampanje glasačkog materijala, tako da će ovaj referendum biti bez ikakvih troškova i to je još jedan dokaz da su Srbi na severu pokrajine rešeni da sačuvaju ovaj deo teritorije pokrajine. Srbi koji žive južno od Ibra drugačije gledaju na najavljeni referendum. Rada Trajković, direktorka Doma zdravlja u Gračanici, kaže da referendum vodi zemlju u izolaciju i da će ugroziti opstanak srpskih institucija. A referendum je sporen i sa pravne tačke gledišta. Šta znači sponzorstvo privatnih autoriteta koji su najpoznati, koji nisu institucija, koji spadaju u oblasti netransparentnosti. Jedna vrlo, vrlo kontraproduktivna aktivnost ljudi koji i inače ne rade nego u kontinuitetu, kompromituju i srpsko pitanje na Kosovu i Metohiji, državu Srbiju i njeno približavanje, ali i otežavanje života svima. Zamenik premijera Ivica Dačić poručuje Srbima sa severa Kosova da svaki svoj potez koji se tiče važnih pitanja, poput raspisivanja referenduma, koordiniraju sa Beogradom. Ono što mislim da može da bude loše, to je da se nastavlja, ta tradicionalna srpska nesloga i da je veoma loše i može biti fatalno ukoliko vlasti u Beogradu i bilo koji drugi predstavnici srpskog naroda koji žive na Kosovu i nekim drugim krajevima, pa čak i u van Srbije, imaju suprotstavljene i različite stavove. Ministar Goran Bogdanović smatra da je referendum u ovom trenutku gubljenje vremena i energije. Predsednik Srbije Boris Tadić provešće božićne praznike na Kosovu, pa će i to možda biti prilika da se još jednom razgovara o ovom pitanju.